Iako Centralna izborna komisija nije objavila zvanične rezultate u Prijedorskoj regiji, već je poznato ko će činiti skupštinsku većinu u lokalnim skupštinama, ali i ko će biti koalicioni partneri. Samo u Kostajnici se još o tome kalkuliše. U gradu Prijedoru te opštinama Kozarskoj Dubici, Novom gradu, Oštroj Luci i Krupi na Uni dileme nema. Koalicija SNSD-DNSSP činit će skupštinsku većinu. Dakle, u potpunosti je ispunjen zacrtani cilj Demokratskog narodnog saveza kad je ovaj dio izbora u pitanju. Koalicija SNSD-DNS Socialistička partija nikad nije bila stabilnija ni u Republici Srpskoj, ni u samoj izbornoj jedinici broj 1. Koalicioni partneri prema preliminarnim rezultatima nemaju dovoljan broj odbornika, samo za većinu Skupštine opštine u Kostajnici. Lokalni političari kažu sve su opcije otvorene. Svi imamo obavezu na određen način i svi oni koji su u pravcu tog jednog dogovora, sve su opcije otvorene. Nakon zvaničnih rezultata Centralne izborne komisije, ja ću krenuti u razgovore sa političkim strankama, a i sa pojedincima i nadam se da ću napraviti jednu stabilnu skupštinsku većinu. NDP će o pitanju lokalnih skupština odlučivati tek kada predsjedništvo ove stranke donese odluku, što će, kažu, biti do kraja ove sedmice. Trenutno vrši se jedan veliki pritisak na ljude koji su osvojili mandate da se odmah priklone jednom od blokova. PDP-ovci za sada ne žele u javnost. Kako i sa kim će ući u skupštinske klupe u izbornoj jedinici 1, kažu, bit će poznato nakon zvaničnih rezultata CIK-a.